Razgovori o upravljanju lokalnim zajednicama, financijama, briga o privredi, sportu, kulturi, socijalnom i nevladinom sektoru samo je dio onoga na čemu se zasniva saradnja između članica Saveza opštine i gradova Republike Srpske. U narednom periodu radit će se i na učvršćivanju saradnje sa republičkim i međunarodnim institucijama, poručio je predsjednik Saveza i načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić. Naše zajedničko lobiranje i zajedničko zastupanje projekata koje kandiduju jedinice lokalne samouprave prema Vladi Republike Srpske i prema drugim međunarodnim organizacijama ili organizacijama na nivou Bosne i Hercegovine jeste jedan od zadataka Saveza i na kraju kao bitan, a ni pod razum najmanje bitan, jeste međunarodno predstavljanje naših članica i međunarodno predstavljanje Saveza. Jako je bitno reći da je Savez opština i gradova jedan od dva Saveza u Bosni i Hercegovini. Jedan je federalni, drugi je Republike Srpske. Prilikom svakog međunarodnog predstavljanja, bilo gdje u okruženju ili na bilo kojim sastancima, ovaj savez punopravno djeluje i predstavlja opštine gradove Republike Srpske. U savezu su zadovoljni saradnjom i sa Narodnom skupštinom. Predsjednik Nedeljko Čubrilović naveo je da je jedan od rezultata rada ove dvije ustanove najbolje vidljiv kroz donošenje nekoliko zakonskih rješenja. Poslednje to zakonsko rješenje bilo je juče donešeno, a to je produžetak onog roka izmjena zakona kako bi lokalne zajednice mogli da zadovolje jedan prethodno donesen zakon da imaju određen broj zaposlenih na određen broj stanovnika. Takva saradnja uvijek donese i dobar rezultat u interesu, naravno, građana. Jedinice lokalne samouprave svoje zahtjeve, osim parlamentu Srpske, upućuju i prema vladi, odnosno ministarstvima. Savez opština i gradova je partner svim institucijama. Svi mi iz resora različite nadležnosti kao prvu adresu na koju upućujemo naša zakonska rješenja je upravo Savez opština i gradova. Znači, to su predstavnici lokalnih zajednica, manjih, većih. Oni najbolje znaju šta tišti običnog čovjeka u Republici Srpskoj. Na skupštini koja je organizovana u Banja Luci u godini u kojoj Savez opština i gradova Republike Srpske obilježava 20 godina postojanja, usvojen je i izvještaj o radu za prethodnu kao i plan rada za ovu godinu. Bilo je riječi o uvođenju trezorskog načina poslovanja u zdravstvenim ustanovama, a tematski dio skupštine bio je posvećen transparentnom upravljanju lokalnim financijama.